A kolike su liste čekanja u dječjoj bolnici? Je li bilo sumnji na hepatitis A? U kakvim se uslovima liječe najmlađi? To pitamo u nastavku doktora Velibora Majića, direktora Instituta za bolesti djece. Dobro jutro, doktore, i dobrodošli. Dobro jutro vam i vašim gledaocima. Kako je dječja bolnica ušla u jesen? Koliko je trenutno u bolnici mališana na liječenju? Pa, uobičajeno, pošto mi već dugo imamo sistem rada, oko 70 djece se trenutno liječi. Vrlo je to fluktuira. Zašto? Zato što recimo jedan dan imamo 2 prijema, drugi dan imamo 12 prijema. I onda taj broj nije relevantan. Jedan dan je recimo 70, drugi dan već imamo 90. Tako da zavisno nekad bude od vremenskih prilika. Kako ide jesenji period, dominirat će recimo infekcija respiratornog trakta. To sam htjela da vas pitam. Sa kakvim se simptomima najčešće javljaju sada? Pa sad je trenutno ovo, da kažem, miholjsko ljeto. Tako da još uvijek dominiraju gastroenterološki pacijenti, odnosno još uvijek imamo nekad po 4-5 prijema sa uobičajenim gastroenterološkim simptomima, povraćanje tečne stolice, a već sad počinje i ova pulmološka, odnosno češće su respiratorne infekcije. Tradicionalno imamo puno pacijenata na neurologiji, govorimo o pedijatriji. I kolike su liste čekanja? Pa, liste čekanja su zavisno od specijalnosti, odnosno specijalnosti, od toga recimo od nekoliko dana do nekoliko nedjelja. Trenutno je najveća lista čekanja na pulmologiji koja nije bila do prije 10 dana, međutim kako je krenulo su i hladnija jutra, povećao se broj respiratornih infekcija. Zatim na dječjoj fizijatriji imamo svega jednog izvršioca, koleginica radi prekovremene ambulante i dopunske ambulante, ali opet to unutar mjesec i pol dana, s tim što moram da napomenem da svako dijete koje ima hitan problem bude zbrinuto u roku od jednog dana, odnosno bude primljeno preko dnevne bolnice i mnogo pacijenata zbrinjamo preko dnevne bolnice da ne bi opterećivali bolničke kapacitete. M je jeftinije, M djece ne borave u bolnici. Jasno. Na koji način rešavate te probleme? Koliko zapravo specijalista u ovom momentu nedostaje dječjoj bolnici? Pa ja mogu da se pohvalim da u posljednjih godinu i pol dana od kad sam ja tu, vratilo se dosta kolega sa specijalizacije i sa subspecijalizacije, tako da smo u mnogim segmentima popunili određeni nedostatak. Recimo, dobili smo 3 nove koleginice na neonatologiji, vratili su se kolege sa subspecijalizacije, dobili smo još jednu koleginicu alergologa, ona je sad upravo ulazi u proces, tako da nam je taj, da kažem, najranjiviji dio koji nam je bio, gdje su bile najveće liste čekanja iz alergologije, trebalo bi da to bude u, eto kažemo, nekoj pristojno vrijeme za pregled. Trenutno nam je, eto kažem, najveći nedostatak radiologa. Dvoje kolega nas je napustilo, oni su prešli u privatni sektor. Uskoro se nadam da će uskoro jedna koleginica završiti, ona treba za nekih 6 mjeseci da završi, tako da imamo određenu ispomoć iz kliničkog centra. I ovo što sam rekao, koleginica koja je jedini dječji fizijatar u Crnoj Gori, ona sama radi. Sad smo upravo dobili novog specijalizanta, ali to je opet dug period vremena dok ona ne uđe u proces. Šta to znači za uslove liječenja naših najmlađih? Pa, da vam kažem, koleginica daje, onako kaže, maksimalan napor, ne bi li izašla u susret, i ona radi na 2 mjesta, radi u dječjoj bolnici, radi u Centru za autizam. Ona je jedini dječji fizijatar, radi dopunske ambulante, tako da mislim da taj dio ne trpi zahvaljujući njenom povećanom angažmanu. Epidemija žutice u Kotoru i Herceg-Novom, je li bilo sumnji u dječjoj bolnici? Kod nas nije bilo sumnji na žuticu. Ja sam iz sredstva javnog informisanja pročitao da je bilo u Kotoru. Što se tiče djece i u Podgorici, nismo imali simptoma hepatitisa. Za infektivnu kliniku nemam podatke, zato što jedan dio starije djece se zbrinjava kod njih. Kakva je situacija sa drugim zaraznim bolestima? Pa, trenutno sporadično imamo COVID, s tim što obično to bude nus nalaz u sklopu neke druge infekcije i ta djeca budu na odjeljenju izolacije. Imali smo nekoliko slučajeva varičele koji su morali biti hospitalizovani jer su bili u stvari komplikacije varičele sa, recimo, upalom pluća, i onda su bili po nekoliko dana kod nas, ali trenutno ne imamo na odjeljenju. Koji su to najveći izazovi tokom ovih jesenjih i zimskih dana? Pa, da vam kažem, najveći izazovi su ovo upravo, recimo, evo što je interesantno, kako je ovo bilo lijepo vrijeme, imali smo jako puno teško traumatizovane djece.
To su bile od povreda centralnog nervnog sistema do povreda lokomotornog sistema. Mnogi od njih su operativno zbrinjavani. Recimo za jednu malu sredinu ili malu državu kakva je Crna Gora, kad imate recimo u roku od nedelju dana 10 teško povrijeđene djece, to su bile od saobraćajnog traumatizma do recimo zadisnih povređivanja padova sa određene visine. Tako da recimo trenutno imamo na odeljenju intenzivne njege 2 jako teško povređene djece. Nekoliko od njih je prešlo na odeljenje koji su isto bili saobraćajnog traumatizma i zadisnih padova. Recimo, to je onako što kažem da za malu sredinu prilično veliki broj. Da, i nešto što vas zabrinjava u ovom momentu. Pa, može se reći zato što su baš teške traume bili u pitanju, ali kažem, na sreću, većina njih se dobro završi. Sa kakvom opremom bolnice danas raspolaže i koliko kreveta nedostaje? Pa, evo, počet ću od kreveta. Kreveti u savremenom sistemu liječenja nisu toliko bitni koliko je bitno da vi možete prostorno da odvojite određene bolesti i recimo da im pružite adekvatnu njegu. Zašto? Zato što recimo ne možete u istom mjestu da neko ko je primljen zbog dijabetesa ili zbog komplikacije dijabetesa, pored njega bude neko ko ima rotavirus, tako će ovaj dobiti. Bolnica nije namjenski rađena, ona je stara 60 godina, ali uz angažovanje svog osoblja i ljekara trudimo se da nemamo intrahospitalne infekcije. Tako da, recimo, savremeni pristup liječenja podrazumijeva da dijete bude sa majkom. Neko ko je predviđao, recimo, mi imamo 139 kreveta na papiru, ali vi kad imate 100 pacijenata u bolnici, vi ste jako puni. Zašto? Zato što svako dijete treba da bude sa majkom ili sa roditeljem. Imamo li mi uslova za to? Pa, trudimo se da uvijek bude roditelj uz dijete. Ja konkretno insistiram ako je potreba, ako dijete ima i 15 godina, iako zakon predviđa 7 godina, ja se zalažem za to da uvijek bude dijete uz majku, odnosno roditelja. Što se tiče aparata, u odnosu kad sam ja počinjao prije 23-24 godine da radim u dječjoj bolnici, jedan dio aparata koji danas imamo, tad nismo ni mogli zamisliti da ćemo imati. Recimo, imamo danas magnetnu rezonancu, imamo skener, određeni recimo aparati u operacionom bloku, operacioni mikroskopi. To je nekad bilo, ne znam, mislio da ćete imati, da će medicina ići tim putem. Međutim, ona postaje sve više skupa i sve više sofisticirana i sve je potrebnija, skuplja i bolja oprema. Crnogorska dječja hirurgija uvodi i nove procedure. Na šta ste sve ponosni? Pa, mi smo, uz pomoć naše konsultante iz Beograda, jedan od nekoliko centara, praktično 2 ili 3 u regionu, koji su radili određene minimalno invazivne procedure. Negdje prošle godine je urađena prva timektomija kod djeteta neurologskog pacijenta. Drugo, urađena je i prva urađena anomalija, dijafragmalna hernija. Ako vam kažem da je ukupno u Beogradu urađeno 3, kod nas 1, ukupno 4 u regionu na taj način. Tako da je to nešto ono na što smo ponosni, znači uz pomoć konsultanti našeg domaćeg tima. I od skoro u dječjoj bolnici počeli su se rade operacije grudnog koša, odnosno deformiteta grudnog koša. Ranije je to rađeno u kliničkom centru. Kolega koji je to radio, on je napustio i pošao u Beograd. Sad se ponovo stvara tim koji će sastojati od našeg grudnog hirurga, doktora Čampara, i naših mlađih kolega sa dječje hirurgije. Te operacije su urađene negdje početkom septembra. Sad očekujemo da radite nekoliko nedelja da se uradi ponovo. Drugo što je dobro, na putu smo osnivanje tog PECTUS centra gdje će se forsirati neoperativno liječenje deformiteta grudnog koša kod djece. Imamo već nekih 5-6 pacijenata sa kojima smo započeli liječenje. Problem je u tome što te ortoze, odnosno vakum zvona, ona moraju biti na određeni način registrovana, prihvaćena, kao sad uglavnom to roditelji sami nabavljaju, ali je strašan benefit da dijete ne mora da prođe kroz 2 operacije. Ukoliko možete da uspijete. Nekad ne može, ali neke su statistike pokazale da recimo 10 djece, 7 ili 8 može na ovaj način da se riješi. Jasno. U novembru, krajem novembra, obilježavate 60 ili tako godina postojanja. Koji će biti sada najvažniji ciljevi? Pa, dječja bolnica, odnosno Institut za bolesti djece, je zvanično otvoren 29. novembra 1962. Znači, 60 godina od kad postojimo. 18. i 19. novembra planirani su dani instituta, odnosno bit će organizovane predavanja. Imaćemo goste iz regiona, iz inostranstva. Tu će biti pozvani svi ljekari koji se bave liječenjem djece. A 29. novembra zvanično na dan
u saradnji s UNICEF-om biće obilježen dan. UNICEF i Rotary klub su pokrenuli akciju Suviše mali da budemo sami za opremanje jednog dijela neonatologa, odnosno nedostajućih inkubatora i respiratora, i tad će biti ta, da kažem, svečana sjednica ili akademija. Tako da nadam se da ćete biti prisutni. Pratit ćemo. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu i na gostovanju.